Na osnovu javnog poziva za nabavku 2000 uličnih kontejnera u vrednosti 70 miliona dinara na adresu javnog komunalnog preduzeća Čistoća stigle su dve ponude. Obe su validne, a kada bude završena zakonska procedura, bit će donata odluka o dobavljaču. Posle potpisivanja ugovora, rok za isporuku je mesec dana. Ovih dana očekujemo i donošenje odluke, s tim što je jedan od ponuđača tražio da proveri dokumentaciju, da se lično uvidi, da izvrši uvid dokumentaciju svog protivnika, što je po zakonu dozvoljeno. Oni su pre dva dana izvršili taj uvid i sada očekujemo njihov stav, da li imaju primjedbe, nemaju primjedbe. Ukoliko imaju primjedbe, ćemo te primjedbe razmotriti, ukoliko nemaju, idemo u donošenje odluke. Donošenje odluke treba da sprovedemo u roku 25 dana po završetku tendera. Javni poziv Čistoća je raspisala i za kupovinu na leasing 5 kamiona smećara koji su u Kragujevcu preko potrebni. Međutim, ovaj tender nije uspeo, pa će postupak morati da bude ponovljen. A što se tiče kamiona, i tu je završen tender, tako što se samo pojavio jedan ponuđač, ali i taj ponuđač nije dao kompletnu ponudu, tako da praktično taj tender nije uspeo i ćemo u verovatno novu nabavku. Novi tender za kamione Čistoća će raspisati pošto prethodno analizira zbog čega prvi javni poziv nije uspeo. Za nabavku 5 kamiona smećara na leasing u ovoj godini planirano je izdvajanje 75 miliona dinara.